Predstavnici Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srbije održali su radni sastanak sa članovima Lokalnog savjeta za bezbjednost saobraćaja na kojem je razmatrana trenutna situacija vezana za ovu problematiku na teritoriji naše opštine. Na sastanku je između ostalog doneseno još nekoliko važnih zaključaka značajnih za povećanje bezbjednosti učesnika u saobraćaju u opštini Tutin. Na održanom sastanku je analizirana situacija u vezi sa bezbjednošću saobraćaja na teritoriji opštine Tutin u proteklih 11 mjeseci, ali su iznijeti i konkretni prijedlozi i projekti sa čijom će se realizacijom krenuti u 2020. godini. Sastanak je ocjenjen kao vrlo konstruktivan i dinamičan, pa će ovakvi susreti biti intenzivirani u narednom periodu. Bile riječi o pešačkim zonama, onda o zonama škole opštine Tutin i jedna vrlo onako zanimljiva jedna tema koja smo poveli da će ovo biti jedna tradicionalna posjeta naših prijatelja iz Agencije za bezbednost na dan smrti našeg rahmetli predsjednika Šemka 12.10. tada će se organizovati radne manifestacije na tu temu bezbednosti saobraćaja, kao što ove godine je bilo, znači od predškolskog uzrasta preko osnovnog uzrasta preko, pa onda do ovog najvišeg uzrasta, odnosno srednjoškolskog uzrasta. To će da bude jedna onako zanimljiva situacija gdje ćemo se prisjetiti i tog dana i sve naše građane, odnosno sve koji budu gledali i učestvovali u tome, da ju upozorimo šta se dešava kada se ne vozi bezbedno, kada se ne prilagođavamo uslovima puta i svim ostalim faktorima koji nas zadese na tom putu. I još jednom ovdje, još jedno ću da dodam, da smo se dogovorili da će Tutin imati od sljedeće godine kamere, odnosno kamere merenje brzine na 10 mjesta, da ćemo tu dosta rešiti pitanje. I pogotovo pitanje ulaska dubova, gore Veljeg polja, da će nas sve će biti pokriveno. Posjeta predstavnika Agencije za bezbjednost saobraćaja opštini Tutin realizovana je u okviru projekta UM na drum, u koji su uključene sve lokalne samouprave sa teritorije Republike Srbije.